61 i jedan. en. Redni brojevi. Ordenstall. Prvi mjesec je sjećanj. Den første monden je er januar. Drugi mjesec je veljača. Den andre monden je er februar. Tretji mjesec je ožujak. Den tredje månaden är er mars. Četvrti mjesec je travanj. Den fjärde månaden är er april. Peti mjesec je svibanj. Den femte månaden är er maj. Šesti mjesec je lipanj. Den sjette månden er juni. Šest mjeseci je pola godine. Seks månder er et halvt år. Sječanj, veljača, ožujak. Januar, februar, mars. Travanj, svibanj i lipanj. April, maj og juni. Sedmi mjesec je srpanj. Denne sjuende månden er juli. Osmi mjesec je kolovoz. Den åttende månden er august. Deveti mjesec je rujan. Den nijende månden er september. Deseti mjesec je listopad.

Srpanj, Kolovoz, Rujan. Juli, august, september. Listopad, studeni i prosinac. Oktober, november i december.